Predsjednik Rusije Vladimir Putin uputio je čestitku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću povodom Dana državnosti Srbije 15. februara. Primite srdačne čestitke povodom nacionalnog praznika vaše zemlje, Dana državnosti. U Rusiji visoko cene odnose sa Srbijom, koji se temelje na davnim tradicijama bratskog prijateljstva, kulturne i duhovne bliskosti, naveo je Putin u čestitki. On je izrazio uverenje da dalji razvoj bilateralnog strateškog partnerstva, konstruktivne saradnje u različitim oblastima odgovara korenitim interesima naroda dve zemlje i bezbednosti i stabilnosti na evropskom kontinentu. Iskreno želim vama, gospodine predsjedniče, dobro zdravlje i uspehe, a svim vašim sugrađanima blagostanje i prosperitet, navodi se u čestitki predsjednika Putina.